Jahorina ekonomski forum biće održan 27. i 28. aprila. Centralne teme biće regionalne inicijative i Bosna i Hercegovina, odnosno Otvoreni Balkan. Očekuje se više od 100 učesnika i 700 posjetilaca. Već 6. godinu Jahorina ekonomski forum jedna je od najuglednijih regionalnih manifestacija. Pored regionalnih inicijativa, mi smo kandidovali sve one teme koje su bitne danas u regionu, to su pitanje mladih, odlazaka mladih ljudi, kao što su pitanje digitalizacije, poljoprivrede, energetike, zelene tranzicije. Tu su i pitanje tržišta nekretnina i kretanje tržišta nekretnina, šta možemo očekivati u budućnosti, pa imat ćemo i sport kao najveći regionalni brend. Sve teme, ako uzmete agendu, vidite da imaju jedna ishodišta, a to je kako se odbraniti u uslovima ekonomije koje više nisu uslovi, već više ne uslovi, šta mogu mali da urade, da li je povezivanje u regionu ono što nam treba. Bilansa spoljno-trgovinske razmjene BiH pokazuje da je najveći dio izvoza usmjeren ka zemljama Evropske unije, ali i da postoje inicijative za otvaranje novih tržišta. Otvaranje razgovora sa Evrazijskom unijom, Sjevernom Afrikom i nekim drugim regionima gdje do sad nismo na adekvatan način pozicionirani. U tom smislu ćemo u nekom budućem vremenu zajedno sa Spoljno-trgovinskom komorom, Komorskim sistemom Republike Srpske i nadležnim entitetskim tijelima zagovarati aktivnost koja bi išla u pravcu toga da našim privrednicima i iz Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine omogućimo definitivno i neka nova tržišta. Jahorina ekonomski forum je dobro mjesto da se predstavnicima drugih zemalja razmijene mišljenja i iskustva, jer prema istraživanjima međunarodnih institucija, Srpska je među 10 zemalja u koje treba investirati.